Kompanija Srbija Ziđin Koper nastavlja saradnju sa sportskim futbalskim udruženjem Rudar 1934, započetu 2021. kada je svojom donacijom od 2 miliona dinara pomogla ponovno pokretanje rada nekadašnjeg rudarskog futbalskog kluba Majdanpek nakon jednogodišnje pauze zbog nedostatka sredstava. Za ovu sportsku sezonu Ziđin je izdvojio 1 milion dinara i tim povodom ugovor su potpisali Zheng Guangbin, direktor Majdanpečkog ogranka Ziđina, i Nikola Matić, predsjednik kluba. Naša kompanija već neko vreme pomaže i donira fudbalskom klubu Majdanpek, jer to je takođe i deo naše misije da ostvarimo našu društvenu odgovornost. Mi već od 2019. pa do sada svake godine doniramo. I mi se takođe nadamo da ćemo uz pomoć koju dajemo, da će se takođe i sportske aktivnosti i sportske asocijacije dalje razvijati u Majdanpeku. I takođe se nadam da će vaši sportisti, odnosno futbaleri, postići dobre rezultate. Pa lepo što pomažete naš klub. Pošto je Marko rekao ime sve naše dece koja ovde treniraju kod vas i sva sredstva koje ste ulagali do sada, sve su usmerena za njihov pravilan razvoj. Još jednom, hvala što ste prepoznali naš rad. Naš rad je i daje rezultate. U svakom slučaju, želeo bih da i dalje radimo, kao što ste i sami rekli, na još bolje se radi. Nakon ceremonije potpisivanja ugovora, rukovodstvo Majdanpečkog ogranka kompanije Srbija Ziđin Koper u pratnji predstavnika sportskog fudbalskog udruženja Rudar obišli su stadion pod Staricom, na kojem pored seniorske selekcije, koja se trenutno nalazi na prvom mestu tabele ranga u kojem se takmiči, trenira i stotinak dečaka mlađih selekcija.